Dobar dan, pratite OBN Info, ja sam Adrijana Kurtiša i vijesti dan. Novi sastanak lidera koalicije u Sarajevu. Prekinuta sjednica Federalnog doma naroda zbog rada na ivici kvoruma. Sirijska opozicija predstavila novu viziju političke tranzicije u Siriji. U zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine danas su održani razgovori lidera koalicionih stranaka SDA, SBB-a i HDZ-a Bakira Izetbegovića, Fahrudina Radončića i Dragana Čovića sa predstavnicima izvršne vlasti. Tema današnjeg sastanka bila je funkcionisanje vijeća ministara i drugih državnih institucija. Lideri koalicije SDA, SBB-a i HDZ-a ponovili su danas da je koalicija jaka. Istakli su da su tokom dvodnevnih sastanaka otvorili dosta ozbiljnih pitanja koja su značajna za Bosnu i Hercegovinu i njen put ka euroatlantskim integracijama. Čini mi se da imamo jednu jako dobru atmosferu, da smo pokrenuli najmanje 50-ak vrlo ozbiljnih tema i zadaća koje želimo da ubrzamo, da se sve tiče našeg bržeg evropskog puta, ekonomskih reformi, bolje i složenijeg rada u koaliciji. Prošli smo kroz odnose u vijeću ministara, kroz kadrovska pitanja, izgradnju koridora 5C, razgovarali o kliničkom dugu, akcizama, pravilniku o lijekovima i još nekim drugim temama i dogovorili se idućeg četvrtka jedan temeljit sastanak koji će se isključivo odnositi na ubrzanu izgradnju koridora 5C, brzi cesta i magistralni cesta kroz federaciju. Vrlo jasno jedno opredeljenje da ove tri stranke zajedno prenesu ovu atmosferu i sad na onaj drugi dio stranaka koji čine ili bi trebali zajedno s nama raditi sve ono što je dobro u Bosni i Hercegovini kao dio pozicije, kako bi u vijeću ministara, a osobito u parlamentu, ubrzano donosili sve ono što nam treba da bi evropski put bio izdinamiziran. Približeni su stavovi oko igara na sreću, a preglasavanja više neće biti. Mislim da jesmo riješili. Tu stvar smo pominjali juče. Gospodin Čović smatra da ima i boljih modela, HDZ smatra da ima i boljih modela od ovoga što je sada predloženo u parlamentu. Mi smatramo da treba ovaj model biti usvojen, a onda već u oktobru možemo ići ka tim boljim modelima. U vezi svega ostaloga smo se dogovorili da definitivno nema više nikakvih preglasavanja. Današnjem sastanku prisustvovali su predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić te ministar saobraćaja i komunikacija Ismir Jusko. Današnja sjednica Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine prekinuta je zbog rada na ivici kvoruma. Sjednici je prisustvovalo 30 delegata, što je značilo da kvoruma ima, ali ne na nivou koji bi osigurao kvalitetno odlučivanje o važnim tačkama dnevnog reda. Delegati Doma naroda danas su se trebali izjasniti o brojnim tačkama dnevnog reda, između ostalih o izmjenama zakona o reviziji korištenja boračkih prava. Klub delegata Hrvata u Domu naroda odlučio je da neće prihvatiti predložene izmjene federalnog zakona o reviziji ako ne bude prihvaćen i njihov amandman kojim predlažu da kantonalni sudovi mogu umjesto vrhovnog rješavati sporove nezadovoljnih korisnika boračkih prava. Po načelu jedinstva trebamo biti svi isti, pa dobro, i kantonalni sudovi su dio pravosudnog sistema Bosne i Hercegovine i njih imenuje Visoko sudačko tužiteljsko vijeće, bio on u Širokom Brijegu, Mostaru ili ne znam gdje. Predsjedavajući delegatskog kluba Bošnjaka Osman Čatić novinarima je rekao da podržava izmjene zakona, a ponudio je i rješenje problema. I naš zahtjev kao kluba Bošnjaka jeste prema vladi da angažuje dodatne sudije kako bi se ubrzao ovaj proces, kako bi se agonija, znači kako bi se pitanje vođe što prije završila. Datum nastavka sjednice bit će poznat naknadno, a prema riječima predsjedavajuće Lidije Bradare vjerovatno će to biti 15. septembar. Potpredsjednik Republike Srpske Rami Salkić organizovao je preskonferenciju na kojoj je govorio o tome zbog čega mu je uskraćeno korištenje sale u Palati Republike gdje je trebao održati sastanak sa predstavnicima Bošnjaka iz tog BH entiteta. Govorio je i o najavljenom referendumu u Republici Srpskoj. Salkić smatra da je opstrukcija u ovom slučaju kap koja je prelila čašu i da će ostaviti posljedice. Nemoguće je da mi imamo institucije u ovom sistemu koje su samo na raspolaganju onima koji isto misle, koji pripadaju samo jednom narodu, a ne svim drugim građanima. Svi drugi građani koji ovdje žive plaćaju poreze, izvršavaju svoje obaveze i u skladu s tim bi trebali da crpe
i određenu korist, ja bih rekao. Iako ne u Narodnoj skupštini RS-a, sastanak bošnjačkih predstavnika u Republici Srpskoj održat će se u Srebrenici 9. septembra, najavljuje Salkić. Ja ću ovaj sastanak organizirati u Srebrenici u petak u 11 sati sa svim izabranim predstavnicima Bošnjaka. Na ovom sastanku će biti zauzet stav Bošnjaka o tome koje će korake poduzeti, jer je to neophodno, ocijenio je Salkić. Neprimjereno je dovoditi u vezu pitanje održavanja referenduma o Danu Republike Srpske sa sigurnosnom situacijom u Bosni i Hercegovini, saopćuje danas euforiji NATO u našoj zemlji. Naglašavaju i to da će nastaviti pružati podršku domaćim vlastima pri održavanju sigurnog i stabilnog okruženja. Iz NATO-a u Bosni i Hercegovini je potvrđeno da oni kao članica Vijeća za implementaciju mira u potpunosti podržavaju izjavu Upravnog odbora PIK-a u vezi sa najavljenim referendumom. U Sarajevu, u zgradi predsjedništva, jutro su se sastali hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine i ambasador Hrvatske u našoj zemlji Ivan Del Vecchio. Iskazan je poseban interes za položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. U kontekstu hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini i položaju Hrvata bilo je govora kroz osvrt na pismo koje je hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine uputio Upravnom odboru Vijeća za implementaciju mira, te je zaključeno kako ono sadrži krajnje ozbiljna pitanja koja neodložno zahtijevaju pažnju svih odgovornih aktera. Tokom sastanka Čović je izrazio posebnu zahvalnost diplomati Republike Hrvatske, koja je u velikoj mjeri uspjela neutralizovati negativno raspoloženje spram procesa proširenja i na taj način bitno olakšati napore koji se poduzimaju na približavanju Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. A Sarajevo je danas domaćin stručne radionice o slobodi izražavanja na internetu i suzbijanju nasilnog ekstremizma i radikalizma koji može voditi ka terorizmu. Skup je organizovao OSCE, a prisustvovao je i ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Internet je mjesto gdje se ljudi mogu slobodno izražavati i saopštavati svoje stavove, ali ni u kom slučaju taj prostor ne smije biti poligon za govor mržnje i propagandu nasilnog ponašanja, naročito terorizma, poručili su učesnici radionice. Pored toga što mi moramo omogućiti potpunu slobodu medija i potpuni pristup svim informacijama, mi moramo naći načina da ograničimo te zloupotrebe posebno interneta. Život bez interneta danas je nezamisliv, ali treba voditi računa na koji način se on koristi, kažu organizatori skupa. Kad se govori o prijetnjama i napadima, pozivima na nasilje, to se ne može tolerirati i to se treba sankcionirati. A neke druge stvari treba vidjeti šta je to što se može tolerirati u društvu kao sloboda govora, a šta je to što treba se pravno i zakonski sankcionirati. Radionica je okupila predstavnike vlasti i međunarodne eksperte iz 17 zemalja članica ove organizacije. Radnici Remont montaže iz Tuzle i danas su se okupili na platou nekadašnje firme čija je imovina prodata, a radnici obespravljeni. Radnici Remont montaže iz Tuzle traže isplatu 18 zarađenih plaća te uvezivanje radnog staža za proteklih 7 godina. Ja imam 31 godinu radnog staža, kalendarski, od toga 8 neuvezane. Znači imam uvezano 23 godine, 8 neuvezane. Znači jednostavno nisam nigdje dospio, ne mogu ni u penziju, ne mogu nigdje. Imam 53 godine starosti, neće me niko primiti u novu firmu. Okupljeni radnici zahtijevali su danas i sastanak sa vlasnicima i direktorom preduzeća kako bi se rasknjižila sredstva od 685.000 maraka od prodaje nekretnina sa računa penzijsko-invalidskog osiguranja federacije u svrhu uvezivanja radnog staža za 121 radnika od kojih je 27 steklo pravo na penziju, ali svoja prava ne mogu ostvariti. Nas je na biro otišlo 102, s tim da na biro nije otišla jedna grupa, tad je prevashodno bilo 17 ili 19 tih ljudi koji su već stekli uslove za penziju i oni su bili, tako reći, odjavljeni sa spiskova radnika. Protest radnika nekadašnje Remont montaže još jedna je posrnula priča nekadašnjih privrednih giganata Tuzlanskog kantona.
Ostaci privatnog komercijalnog aviona koji se jučer srušio 6 km od Katlanova nadomak Skoplja pronađeni su kasno sinoć kod sela Kožle. U avionu koji je letio prema Prištini iz Treviza u Italiji bilo je 6 osoba. Nažalost, niko nije preživio. Mediji javljaju da su u nesreći poginula 4 državljana Italije i 2 Kosovara. Put koji vodi do sela Kožle je neprohodan, a potragu spasiteljima dodatno otežava i loše vrijeme. Bojim se da se konačan uzrok nesreće neće tako lako utvrditi zbog toga što ovaj tip aviona nije opremljen uređajem za snimanje razgovora u pilotskoj kabini ni crnom kutijom, tako da stručnjaci za sada mogu samo nagađati je li svemu krivo loše vrijeme, umor pilota ili nešto treće. Gospodin Milan, stanovnik mjesta Kožle, prvi je stigao na mjesto nesreće. Spasiocima je trebalo više od sat vremena da dođu do mjesta nesreće zbog lošeg terena. Na mjestu gdje je avion pao, razbacani su pasoši, dokumenti, dijelovi aviona te dijelovi tijela poginulih. Istakao je da je u vrijeme kada se avion srušio padala velika kiša i da je vidljivost bila smanjena. Na mjestu događaja nalazi se veliki broj policajaca i ekipe hitne pomoći. A avion koji je poletio iz Trevisa u Makedoniju je trebao sletjeti radi dopunjavanja goriva, a poginuli su bili članovi amaterskog sportskog aerokluba koji su krenuli otvoriti sličan klub na Kosovu. Velika Britanija će u Kaleu izgraditi veliki betonski most kako bi spriječila migrante da uđu u tunel ispod La Manche i dođu do Britanije, tvrde britanski mediji. Ministar za migraciju Robert Goodwill je potvrdio da će zid biti izgrađen u sklopu mjera za povećanje sigurnosti u francuskoj luci Calais u koju stiže veliki broj migranata kako bi tunelom ispod La Manche dospjeli do Britanije. Zid visoko gotovo 4 metra, čija izgradnja će koštati 2 miliona funti, što je 2,4 miliona eura, bit će dugačak oko kilometar i poizamijenit će ogradu koja do sada nije uspjevala da spriječi migrante da se krišom ukrcavaju u kamione koji putuju za Britaniju. Zvanični podaci iz jula pokazuju da svakih 6 minuta jedan migrant bude uhvaćen kako pokušava krišom da uđe u Britaniju. Počećemo da gradimo taj veliki novi zid veoma uskoro. Podigli smo ogradu, a sada ćemo i zid, rekao je Goodwill u obraćanju poslanicima Donjeg doma Britanskog parlamenta. Sirijska opozicija objavila je novu viziju političke tranzicije u Siriji. Vizija se sastoji od 3 etape. Ova vizija je kreirana kako bi zadovoljila nade sirijskog naroda. Napravljena je tako da se Sirija spasi od diktature i pređe na politički sistem slobode i ljudskih prava. U prvoj etapi koja bi trebala trajati 6 mjeseci, predviđeni su pregovori uspostava prekida vatre, prekid bombardovanja civila, okončanje opsade gradova te oslobađanje zarobljenika iz zatvora i omogućavanje povratka raseljenih. Druga faza projicirana je da traje godinu i pol, a predviđa implementaciju političke tranzicije u Siriji. Taj posao mora početi odlaskom sa vlasti Asada i njegove ekipe. Treća i posljednja etapa tranzicije zamišljena je kao implementacija nacionalnog dijaloga, ustavne reforme te uz podršku UN-a, održavanje lokalnih, parlamentarnih i predsjedničkih izbora. U petak počinje 4. izdanje internacionalnog festivala studentskog teatra Juventa Fest, najavljeno je danas na preskonferenciji. Juventa Fest počinje u petak. Za ljubitelje teatra organizatori su ove godine pripremili dosta novina u kojima će moći uživati svih 5 dana koliko festival traje. Jako puno smo dobili aplikacija za naš festival. Izabrano je 8 predstava, kako sam već rekla, i te predstave će biti u toku 5 dana festivala. Ono što također po prvi put nam dolaze 2 predstave iz Evrope, to će Asija da podrobnije obrazloži, i iz regiona imamo 6 predstava. Festival će otvoriti predstava Životinjska farma. Predstava Životinjska farma je jedna od tih predstava i njom otvaramo festival jer želimo da pokažemo koliko zapravo srednjoškolci su u stanju da ozbiljno promišljaju svoju stvarnost i reaguju na tu stvarnost. Dakle, to nisu samo dječje predstave u kojoj djeca uče kako da stoje na sceni i šta na sceni da rade, nego zaista šalju neke vrlo, vrlo ozbiljne poruke.
U sklopu četvrtog Juventa Festa publika će imati priliku pogledati 8 predstava iz Slovenije, Crne Gore, Hrvatske, Norveške, Bosne i Hercegovine, Srbije i Rusije u Međunarodnom centru za djecu i omladinu Novo Sarajevo i Pozorištu mladih, koji će se takmičiti za Grand Prix festivala te specijalnu nagradu žirije. I još ćemo o vremenu. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana padavine se očekuju u cijeloj zemlji. Jutarnja temperatura između 9 i 19, a najviša dnevna između 20 i 28 stepeni. Toliko u OBN Info. Nastavku slijedi kolega Adis Hadžić iz sportske aktualnosti. Doviđenje.